Groblja dosta govore o našem odnosu prema preminulim srodnicima, uopšte prema precima. U mnogim gradovima ona su besprekorno uređena i predstavljaju parkovske celine. U Šidu postoje 4 groblja o kojima brigu vodi, uređuje ih i održava javno-komunalno preduzeće Standard. Sva groblja redovno održavamo. Održavanje se sastoji u čišćenju staza, pražnju kanti za smeće, odvozu kontejnera, odnosno smeće i održavanju zelenih površina. Što se tiče zelenih površina, uglavnom se to održavanje svodi na košenje. Košenje groblja vršimo nekoliko puta u toku ove vegetacije, od aprila do oktobra meseca, nekih svake 3 nedelje. Isto tako broj košenja zavisi od vremenskih uslova. Ukoliko je kiša i porast trava intenzivniji, svakako da je i ovaj broj košenja veći. Ukoliko je sušni period, broj košenja je manji, ali naša politika je da groblja mora biti uređena tako da u skladu sa vremenskim prilikama prilagođujemo i obim naših radova. Imamo 4 radnika koja trenutno održavaju groblja, što se tiče čišćenja i pražnje korpi za otpadke, a naš radna jedinica Zelenilo, koja je u sastavu našeg preduzeća, održava zelene površine. Trudimo se da groblja budu uređena, svi zakupci grobnih mesta treba da budu zadovoljni našim uslugama i cilj preduzeća je da podigne nivo usluga na još viši nivo. U zaveštanjima Stefana Nemanje stoji: a groblja su, čedo moje, tiha seoca u kojima još uvijek borave pod zemljom naši pokojnici. Grobovi su tihe postelje u kojima zauvijek spavaju u miru neprobudnom tijela naših predaka. Pored toga što komunalno preduzeće vodi brigu o uređenju, trebalo bi da i svako od nas da svoj doprinos održavanjem grobnog mesta kod svojih preminulih, da bi ta seoca izgledala što lepše.